Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vijesti. Glavni odbor Socijalističke narodne partije održat će u nedelju 5. oktobra sjednicu na kojoj će se razmatrati predlog odluke o sazivanju 7. kongresa partije. Na dnevnom redu sjednice biće analiza realizovanih aktivnosti i ostvarenih rezultata na lokalnim izborima održanim 25. maja, predlog odluke o otvaranju unutarpartijskog postupka predlaganja i utvrđivanje kandidata SNP-a za odbornike u Skupštini opštine Herceg Novi za izbore koji će biti održani 14. decembra. Na dnevnom redu biće između ostalog riječi i o predlogu odluke o otvaranju unutarpartijskog postupka predlaganja kandidata za predsjednika Socijalističke narodne partije, članova glavnog odbora, predlog odluke o kriterijumima, broju i načinu izbora članova glavnog odbora, saznaju elektronski mediji. Srđan Milić, lider Socijalističke narodne partije, neće se ponovo kandidovati za predsjednik ove partije na 7. stranačkom kongresu, koji će se najvjerovatnije održati 18. novembra, saznaju podgorički mediji. Prema nezvaničnim saznanjima već su se iskristalisale dvije snažne struje. Jednu predvode sadašnji lider Srđan Milić i poslanica Snežana Jonica, koji za prvog čovjeka u SNP-u protežiraju visokopozicioniranog funkcionera SNP-a Aleksandra Damjanovića. S druge strane, struja na čijem čelu je Velizar Kaluđerović i još neki stari SNP-ovci koji ističu kandidaturu Alekse Bečića, inače nosioca liste SNP-a na proteklim podgoričkim izborima. Navodno, razlozi odustajanja Srđana Milića od kandidature za treći mandat su što nije uspio da reformiše partiju. Prosječna zarada crnogorskih ambasadora na službi u inostranstvu u avgustu iznosila skoro 4.000 evra, dok je najvišu platu primio crnogorski ambasador u Ženevi, Ljubiša Perović, skoro 5.000 evra, a najmanje Milan Begović, ambasador u Bukureštu, kazali su Ministarstvo vanjskih poslova i evropskih integracija. Prosječna plata crnogorskih ambasadora u avgustu iznosila je 3.940 evra. Velike razlike koje dobijaju naše diplomate u inostranstvu posljedica su, kako kažu u ministarstvu, različitih troškova života u zemljama u kojima služe. Predsjednik sindikata prosvjete Zvonko Pavićević kaže da zabrinjava podatak Zavoda za zapošljavanje da je svega 13,4% oni koji su nakon završenog stručnog osposobljavanja ostali u radnom odnosu kod svog poslodavca. Kao najvažniji razlog zbog kojeg nisu zaposlili visokoškolce, poslodavci navode besplatnu radnu snagu koju dobijaju sljedeće godine. Pavićević smatra i da se program stručnog osposobljavanja ne može okarakterisati kao uspješan. Prvi potpredsjednik vlade Srbije, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, rekao je da je početkom 2014. godine u statusu izbjeglica u Srbiji bilo oko 58.000 ljudi, od kojih je čak 42.000 iz Hrvatske. Dačić je naveo da su posljednjih godina u Hrvatskoj čak pogoršane mogućnosti ostvarivanja ustavom i zakonima garantovanih prava srpske manjine. Dačić je ukazao da je Srbija suočena i sa problemom oko 220.000 interno raseljenih sa Kosova i Metohije, od kojih se u pokrajinu za 15 godina vratilo manje od njih 5%, iako je prema rezoluciji 1244 stvaranje uslova za siguran i slobodan povratak jedan od glavnih zadataka međunarodnog prisustva na Kosovu. Radovan Karadžić rekao u završnoj riči na suđenju u Haškom tribunalu da nije kriv za genocid, ratne zločine i zločine protiv čovječnosti za koje je optužen, kao i da se u Hagu sudi srpskom narodu. Srpski narod je optužen, znam istinu, a i tužilaštvo zna istinu, ali oni pokušavaju da obmanu sud, navodi Karadžić, i dodao da je tvrdnja da su on i drugi optuženi Srbi učestvovali u zajedničkom zločinačkom poduhvatu pala. On istakao da će iza njega ostati dobra djela i napori da se izbjegne rat i patnje tokom rata. 7 osoba je poginulo, 21 je povrijeđeno u bombaškom napadu na 2 autobusa u Kabulu koji su prevozili afganistanske vojnike, saopštila je policija. Odgovornost za napade preuzeli su talibani. Vrijeme u Crnoj Gori do kraja dana pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura do 28 stepeni. Pratili ste vijesti Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji.